Sigurno da smo svjesni toga da iza nas stoji armija navijača, sigurno da je teško sad u ovakvoj situaciji, imali smo 7 bodova prednosti, to se istopilo na jedan bod, ali još uvijek vjerujemo svi da ćemo do kraja pobijediti sve utakmice i da ćemo ući u Premier League. Obećao sam 20, sam prešao, eto nadam se ako zdravlje posluži da dođem do 30 i da će to biti dovoljno za Premier League. Pa sigurno da je forma malo pala, da nismo možda na nivou iz... Sigurno nismo na nivou iz prvog dijela, međutim ima i neki drugi stvari koji utiču sigurno na to, loš teren, malo i suđenje, loši odnos na prvi dio, tako da sve u svemu sigurno da se moramo malo trzanti i davati 120% svoje mogućnosti da se vratimo na igru ono iz prvog dijela. Pa sigurno i kad smo imali 6 bodova 15 da smo razmišljali da nije još gotovo, da moramo ići iz utakmice u utakmicu dobijati, pogotovo sad nakon što se ta prednost istopila na jedan bod, ali ja vjerujem i ekipa i šef, svi vjerujemo da možemo napraviti taj cilj. Pa normalno smo svjesni i toga i neki drugi igara koji se igraju sigurno iz nekih drugih izvora i ja sam se nadal do znanja da je i Zvijezda i Goražda i neke druge ekipe su imali premiju od nje. Pa o tome trenutno ne razmišljam, imam sigurno još pred sobom 3-4 godine profesionalnog bavljenja fudbalom. Sigurno da je otakao moj prvi klub, a vidit ćemo šta nosi vrijeme. Pa sigurno sad u ovom trenutku sam ja tu i obećajem u ime cijele ekipe da ćemo dati onoliko koliko bude potrebno da uđemo u Premier Ligu. Pa sigurno da je poslije svakog poraza teško, pogotovo poslije ovoga, nakon 4 boda ostali smo samo na bodu. Razočaran sam i ja i cijela ekipa i jedva čekam u subotu da ispravimo te greške iz gledalaca. Pa sigurno da dosta ovih pisanja portala dolazi do nas igrača, sigurno da stvara pritisak pogotovo na mlađe igrače. Što se tiče ovog drugog, sigurno da sam zadovoljan i da sam se dobro uklopio u ekipu i lijepo mi je u stvari. Nadimak mi je dao moj Stričević još dok smo bili djeca i nemam pojma što znači to. Pa sigurno da možemo, još uvijek smo u 15-1 bod, ima još 9 kola do kraja. Sigurno da i Olimpik očekuje dosta teške utakmice do kraja prvenstva, tako da i mi sami u sebi odlučujemo ako uspijemo sve 9 utakmica pobijediti, tako da nas ne interesuje ni Olimpik ni niko drugi i da ulazimo u Premier Ligu. Pa ako bude u Premier Ligu, sigurno da ću pokušati sa šefom da organizujemo neku prijateljsku utakmicu. Pa sigurno je, prošao sam ti dosta klubova, ali ovdje sam stvarno nekako osjetio da grad i ljudi žive za fudbal i uživam igrajući za Veloš. Pa eto, ako zaokružim na 30, bit ću zadovoljen. Pa bilo je neki ponuda, ali dogovor sa klubom, produžio sam ugovor i ja sam se zadovoljen. Pa ne znam, bilo je dosta golova, sjećam se tog gola iz Mure kad smo prošli u četvrto pretkolo Lige Europe protiv Baku, Azerbejdžan. Pa naravno ću ostati. Pa uvukla se neka nervoza već od početka ovoga drugog dijela, kad su počele neke priče o suđenju, o štimanju utakmica, o ovome, onome što drugi ekipe rade protiv nas i sigurno da kada odemo u goste, druge ekipe igraju 300% protiv Velaža u odnosu na neke druge ekipe. Pa to da nisam efikasan, sigurno da se odražava na cijelu ekipu. Ja sam i nakon prvog dijela što smo ekipa igrala odlično, igrali smo napadački fudbal i svaku utakmicu smo dali po 2-3 gola.
svaku utakmicu imao po 3-4 šanse od koje sam realizovao jednu, dvije. Sad sigurno da ne igramo na nivou tog prvog dijela, manje šansi stvaramo i tako da ja nisam tako učinkovit. Pa sigurno da li je osjećaj biti prvi strelac bilo koje lige, ne prve lige federacije. Pa jedan od ljepših golova možda u Bihaću, drugi gol.